Hajrad danas ponovo kod porodice Suljević u Priboju u selo Kalafati. Ono što je danas na redu jeste izgradnja krova, a nakon toga slijede unutrašnji radovi kuće. Zaista smo veliki posao odradili, međutim tu se ne završava. Moramo još pomoći, još je pomoć potrebna, inšala, ja se nadam da ćemo u zajedničkim snagama uspjeti da ako Bog da i opremimo prvi spratite da naša porodica Harisa Suljevića se useli u svoj novi dom. Evo, poštovani gledalci koji što vidite, hvala Allahu Dželešanu, danas ova kuća se ukrovljava, postavlja se crijep, unutrašnji radovi su dosta odmakli, već je malterisano, zatim ide kupatilo, kuhinja, košuljica, prozori su obezbeđeni, ostalo je još vrlo malo. To i što znate da ova porodica je teško živjela u teškim uslovima, 5 članova porodice u jednoj šupi je bila gdje nimalo ni vode, ni kupatila. Evo Allah, drago me, hvala i Medžlis islamske zajednice ode u Priboju, Jasmin Efendi i svim džematlijama iz Priboja i Sandžaka i dijaspore koji su je odazvali. Koristim ovu priliku da zajednički još malo poradimo kako bi ako Bog da što prije uselili ovu porodicu. Ne zahvaljujem se islamskoj zajednici u Starom gradu i ovdje našim ljudima i Hajratu koji su izašli nama u susret. Centar za humanitarni rad Hajrat vas poziva da se priključite i ovoj akciji kako bismo čim prije završili i ovu kuću i kako bismo čim prije uselili i ovu porodicu.